17. septembra 2014. godine u našoj fabrici Danubius otvorili smo najmoderniju novu liniju za proizvodnju kratke testenine. Radi se o renomiranom italijanskom proizvođaču Fava, kapacitet linije 15.000 tona. I ono što je izuzetno značno, to je da je to linija na kojoj i vodeći svetski, odnosno italijanski proizvođači kao što je Barilla, proizvode testeninu. Tako da u ovom trenutku na policama srpskih supermarketa i okruženju možete da kupite testeninu koja je u kvalitetu maltene jednaka Barilli, samo što je dosta jeftinija jer je prilagođena cena srpskom tržištu. To je investicija bila od 1,8 miliona evra. U okviru našeg real estate-a, negde u četvrtom kvartalu, počeli smo rekonstrukciju takozvane male kule. To je objekat koji se nalazi između naše poslovne zgrade i Crown Plaza. To je investicija vredna 3,5 miliona eura. Nakon završetka investicije koja će biti krajem maja, mi smo to planirali za 25. maj, to će biti renomirani vrhunski poslovni prostor u koji će moći da se smesti 850 zaposlenih. Čini mi se da je to jedna od retkih, kako bih rekao, jedna od retkih građevinskih